Ponos grada Banja Luke i Republike Srpske, Institut dr. Miroslav Zotović, najpoznatija je zdravstvena ustanova iz oblasti fizikalne medicine i rehabilitacije. Uskoro u okviru ovog instituta svoja vrata otvara i Banjsko-rekreativni centar Srpske Toplice u Banja Luci. U Banju je Institut Zotović uložio oko 38 miliona maraka. Vlada Republike Srpske projekat je pomogla sa 15 miliona maraka. Banju Srpske Toplice obišla je srpski član predsjedništva Željka Cvijanović sa direktorom instituta dr. Miroslav Zotović. Banjsko-rekreativni centar Srpske Toplice moderan je objekat na prostoru od 7500 kvadratnih metara. U banji su 4 bazena, zatvoreni i otvoreni, koji su povezani. Terapijski i dječji bazen. Institut Zotović je 100% u državnom vlasništvu. Ovdje nema ni jedne marke privatnog kapitala, ali to ne znači da vrata nisu otvorena za dobre investicije, pojašnjava prvi čovjek ove ustanove. Objekat će biti značajan za dopunu i našeg budžeta, svakako i za grad Banja Luku. I ovdje moram da naglasim da se bez saradnje, znači republičkih ustanova, institucija i ustanova kao što je naša, praktično ti projekti ne mogu da se završe. Strateški projekat za Srpsku, koji bi trebalo da bude primjer ostalim banjama, kako da budu uređene da bi privukle zainteresovane za rekreaciju i rehabilitaciju. Ovako je novi banjski kompleks opisala srpski član predsjedništva BiH. Ponosni zaista na ovo što je napravljeno, cijeli ovaj ambijent, i čula sam da postoji druga faza ovdje, da bi se trebalo graditi još i da bismo trebali imati dodatne kapacitete u pitanju soba ili bungalova. Banja Srpske Toplice biće namijenjena za rehabilitaciju i rekreaciju od najmlađe do najstarije populacije. Prvi put u Srpskoj, ali BiH, ovdje će biti i wellness za bebe. Srpski član predsjedništva odan je prijatelj instituta još od 2019. godine, kada je kao predsjednik Srpske kroz akciju S ljubavlju hrabrim srcima pomogla nabavku sistema robotski potpomognute rehabilitacije za djecu. Jedna od ključnih stvari, ja sam ponosna što sam evo kao predsjednik Republike mogla da zajedno sa institutom Zotović doprinesem tome da nabavimo robot ili robotsku opremu koja pomaže, dakle, djeci. A poslije toga smo uspjeli nabaviti vlastitim sredstvima opremu za istu takvu rehabilitaciju za odrasle. Tako da smo postali lider u regionu za tu vrstu rehabilitacije. Sve što se radi u Institutu Zotović u svrhu je adekvatne njege pacijenata. Sve obaveze prema radnicima su plaćene, isto tako i prema dobavljačima, a završni godišnji račun ove ustanove ide i do plus 7 miliona maraka.